Google, 20 zanimljivih činjenica koje niste znali. Činjenica broj 1. Google se originalno zvao Backrub. Činjenica broj 2. 1999. godine osnivači Googlea su htjeli da ga prodaju kompaniji Excite za samo $1 milion, ali su odbijeni. Činjenica broj 3. Ukoliko ukucate Askew na Google, njegov sadržaj će se malo nagnuti u desno. Činjenica broj 4. Kada zaposleni u kompaniji Google umre, njegov supružnik prima polovinu plate od kompanije narednih 10 godina, a njihova deca po $1000 mesečno dok ne napune 19 godina. Činjenica broj 5. Google planira da skenira svih 129 miliona jedinstvenih knjiga pre 2020. godine. Činjenica broj 6. Google je unajmio Kamilu da bi s njom kreirao Street View, odnosno ulični pogled pustinje. Činjenica broj 7. Google zaradi $20 miliona od reklamiranja godišnje, što je više od kompanija CBS, NBC, ABC i Fox kombinovano. Činjenica broj 8. Svakog minuta se izvrši oko 2 miliona pretraga na Google. Činjenica broj 9. Pošto je Gmail lansiran 2004. godine, mnogi ljudi su mislili da je to prvoaprilska šala. Činjenica broj 10. Glavni programer koji je programirao internet pretraživač Mozilla Firefox sada trenutno radi za Google Chrome. Činjenica broj 11. Spoljašnost prvog uređaja za skladištenje podataka Googlea je bio napravljen od Lego kockica. Činjenica broj 12. Google razvija računar koji je toliko pametan da može da programira samog sebe. Činjenica broj 13. Google pobeđuje Facebook kao najposećeniji sajt na svetu. Činjenica broj 14. 4. augusta 2013. godine Google je prestao s radom na 5 minuta i za to vreme globalni internet saobraćaj je opao za čak 40%. Činjenica broj 15. Google kupuje 2 kompanije mesečno od 2010. godine. Činjenica broj 16. Jedno pretraživanje na Google zahtjeva više računarske snage nego što je bilo potrebno za slanje Apollo 11 na mesec. Činjenica broj 17. Google Maps izračunava gustinu saobraćaja tako što prati sve Android uređaje koji se kreću na putu. Činjenica broj 18. Ukoliko ukucate Atari Breakout na Google Images, možete igrati igricu. Činjenica broj 19. Google Maps Street View uključuje pogled od 360 stepeni na bazni kamp Mount Everesta. Činjenica broj 20. Uz pomoć Google Maps možete vidjeti podvodni morski život, koralne grebene i olupine brodova. Za više videoklipova pretplatite se na kanal Pantopedija.